Imamo tri aktivna požara. To je požar u Polumiru, požar u mestu planina Troglav, mesto Žače gdje gori preko 50 hektara borove šume. Na terenu se nalazi preko 50 vatrogasaca sa 20 vatrogasnih vozila. Tu su ekipe Srbija šuma, ekipe dobrovoljnih vatrogasnih društava. Gašenje požara otežava veoma jak vetar, što se može i videti. Nepristupačan teren, loši prilazni putevi, a u svemu ovome šta je dobro da smo zaštitili jedno selo Seoce i da će ekipe i dalje raditi na lokalizaciji i gašenju požara i bit će prisutne u toku cele noći.